Goran Radonjić, novi je vršilac dužnosti načelnika policijske uprave Novi Sad. Radonjić je na ovo mesto postavljen skoro 3 mjeseca nakon hapšenja prethodnog načelnika policije Slobodana Malešića po nalogu tužilaštva za organizovani kriminal. S novim vršiocem dužnosti načelnika novosadske policijske uprave sastali su se ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin i gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević. Na sastanku je, kako je saopšteno, razmatrana aktuelna bezbjedonosna situacija u našem gradu, kao i modaliteti za jačanje saradnje policijske uprave sa lokalnom samoupravom radi unapređenja bezbednosti i zaštite građana Novog Sada, posebno imajući u vidu da je Novi Sad evropska prestonica kulture, te da se u sklopu promocije očekuju brojne manifestacije i događaji sa većim brojem posetilaca, a također i zbog toga što je Novi Sad tradicionalno domaćin jednog od najvećih i najposećenijih muzičkih festivala u Evropi, Exita. Gradonačelnik je čestitao Radonjiću na imenovanju, te istakao da je njihov zajednički prioritet taj da Novi Sad bude bezbedan i da zato grad pruža apsolutnu i kontinuiranu podršku policijskoj upravi. Ministar Vulin naveo je da od VD načelnika očekuje maksimalno angažovanje i efikasnost, te se zahvalio gradonačelniku Vučeviću i gradu Novom Sadu na punoj podršci koju pružaju policijskoj upravi, kako kroz materijalnu pomoć, tako i kroz sve zajedničke projekte u cilju, kako je navedeno, podizanja bezbednosti građana. Ministar je ovom prilikom odao poštu i položio cveće na spomen obeležje poginulim pripadnicima policijske uprave Novi Sad.